Aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini, naziv je političke tribine na kojoj su govorili Adil Osmanović, potpredsjednik SDA Bosne i Hercegovine, generalni sekretar Amir Zukić, te u ime organizatora tribine predstavnici Visočke stranke demokratske akcije. Ja imam običaj reći Sarajevo se navija za želju, za Sarajevo u Visku se navija za Bosnu, navija se za budućnost. To je jasna poruka, treba da bude i Lijanovićima, i Radončićima, i Lagunđama, da u Visoku, u Bosni i Hercegovini, oni koji misle dobro Bosni i Bošnjacima, treba za njih da se glasaju. Mi smo davno pozvali naše privrednike u Kovodice da ne daje javne glasova, da mu ne pune kesu, ja ga lično ne kupim, ignorišem, mislim da se samo ponekad iznervira na te laži, neistine, na te gluposti koje tamo piše, ne treba im komentacije, to jasno porukom opadanje tiraža, građani treba da poruča. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je konstituisana negde polovinom marta 2011. godine i mi smo pokrenuli odmah pitanje koje direktno pogađa povratničku populaciju, a to je pitanje izmjena zakona koje onemogućava ljudima koji se vratili na prostor Srebrenice, Bratunca, Foče, Doboja, Teslića, Prijedora da izvade dokumente, odnosno ličnu kartu, jer su gubili stečena prava u kantonima, prije svega pravo zdravstvene zaštite, socijalnih primanja itd. Mi smo odmah u vladi kantona Sarajevo, ja sam osobno pokrenuo inicijativu da se donese odluka da se zadržavaju stečena prava osoba koji se vraćaju. To je, evo, sa Amrom Babić sam radio i u vladi Zeničko-Dobojskog kantona i Skupština Zeničko-Dobojskog kantona je donijela takvu odluku. Mi smo u vladi federacija zapokrenuo niz izmjena i dopuna zakona koji su na neki način obezrabljivali povratak i insistirao sam da se omogući veći budžet koji će pratiti pitanje povratka. U 2011. godini smo po prvi puta pokrenuli Ministarstvo federalno za izbor naseljena lica pitanje ekonomskog jačanja povratičke populacije, odnosno sa Razvojnom bankom Federacije Bosne i Hercegovine posticaj privrednih subjekata iz federacije da ulaze na prostor entitet Republika Srpska, da dobivaju povoljna kreditna sredstva i da tamo na neki način budemo ekonomski snažni. Pitanje povratka i vraćanja ljudi u Foču, Višegrad i Bratunac ne može biti samo pitanje i problem tih ljudi. Isto kao što smo branili Bosnu svi zajedno treba da ponesemo i teret povratka ljudi na svoje ognjište. Odnosno, u ovom segmentu, u ovom momentu, ekonomska bitka i ekonomski, da kažemo, projekat je najbitniji kao pitanje povratak, pogotovo u istočnu Bosnu. Drago mi je da je vlada Republike Turske, što ste mogli čuti, doznačila kredit od 100 miliona eura koji je prevashodno namijenjen za posticaj povratka, odnosno davanje povoljnih kredita privrednim subjektima da investiraju tamo gdje se odvija povratak. Povratak danas se posmatra kao ekonomsko pitanje, povratak se danas počne posmatrati kao biznis i povratkom se počinju baviti i privredni subjekti iz Sarajeva, Zenice, Tuzle, Bihaća itd. To je ono što ćemo raditi u periodu od 2011. 2014. pa nadalje. Odnosno, ako svjedoci smo, ako neko je mogao sa prostora Kosova da dođe u Visoko ili Zenicu, da traži ovdje zapošljenje, otvara slaščarne itd., zašto naši ljudi ne bi za poslom odlazili u Zvornik, u Bratunac, u Banja Luku i tako dalje, ako uspostanu takav ambijent. Ja sam svjedok da na ekonomskom planu možemo itekako napredovati kada je pitanje reintegracija države, imamo sposobne privrednike, imamo, evo da kažemo, povoljan kreditnu liniju i u tom pravcu treba stvari posmatrati. Ne može povratak biti završen ako nekome napravimo kućicu, ako mu damo neku kravicu, jer i onda vidimo da se samo starija populacija vraća. Imamo pokazatelj da značajan broj mlađih
nastavnika i učiteljica posao traži u Bratuncu, Zvorniku, pokazuje se da ako obezbijetite radno mjesto, da ljudi su spremni da rade i u tom entitetu. Mi danas imamo populaciju, ali ta populacija je zbijena u Sarajevu, Tuzli, Zenci i tako dalje. Da smo prihvatili na vrijeme mogućnost, ono što je dozvoljeno izbornim zakonom, ovo što danas se radi u Srebrenici, i u Foču i Višegradu bi mogli imati načelnike općina. Na to imamo puno i legalitet i legitimitet, jer smo tamo po popisu stanovništva imali oko 60 ili 60, 68% bošnjačke populacije. Ali veliki broj Fočaka, Višegrađana, Bratunčana, Srebreničana je ovdje negdje u Visokom, u Sarajevu i drži tu ličnu kartu. U Visokom, u Sarajevu će biti Bošnjak izabran za načelnika, ali treba puno više Bosanaca da bude izabran u Foči, Višegradu, Bratuncu, Srebrenici i to je reintegracija države Bosne i Hercegovine. Zato kažem, pitanje povratka mora biti interesorno pitanje, mora biti, da kažem, ako ne može biti državni projekat zbog opstrukcije Banja Luke, onda može biti federalni projekat u kojem će uzeti učešće i vjerske zajednice, i kulturne institucije, privredni subjekti, bankovni sektor, vlada, kantona, federacije i tako dalje. I u tom pravcu se moramo kretati ako uistinu želimo da imamo reintegraciju države i da imamo uspješan povratak. Ekonomija je nešto što na tom prostoru može i treba dati rezultate.